Dva pacijenta iz Novog Pazara i jedan iz Sjenice preminula su od posljedica izazvanih koronavirusom, saopštio lokalni štab za vanredne situacije. Proteklog dana na liječenju je zadrženo 6 osoba, a jedan pacijent je otpušten. Od ukupno 127 hospitalizovanih, 5 je na respiratorima, a dvoje na kiseoničkoj potpori, dok je 35 pacijenata sa lakšom kliničkom slikom smešteno u privremenu COVID bolnicu Novopazarska banja. Ukupan broj pregleda u COVID ambulanti Doma zdravlja Novi Pazar je 144, od čega je 68 prvih i 76 kontrolnih pregleda. U Domu zdravlja uređene su 82 laboratorijske analize, 70 RTG snimaka pluća i 53 brze teste iz brisa nosa, od čega je 13 pozitivnih. Uređene su i 52 PCR testa.